Ekipu zatvora danas će nastupati kapitan ekipe broj 22 Divac Dalibor, 3 Tomković Mihajlo, 4 Živanović Marko, 8 Lukić Nikola, 10 Jokić Milan, 14 Milanović Milan, 18 Stojanović Miloš, 19 Vukićević Urošar i 33 Tasić Aleksandar. 4 sudije Manolović Dalibor, a delegat je Marić Momčilo. Ajmo! Doki, dao sam ja kao. Pojavi se! Začuvaj, začuvaj! Začuvaj! Pa daj go čovjek. Idi bre Vukiću. A gde nje? Šta te sunce? Idi jok si daj. Ništa, ja sam. Ništa mu nisi, ja.